Kotao star 17 godina za grejanje na ugalj Milko Dimitrijević zamenit će novim koji će mu omogućiti i korišćenje novog energenta. Novčanu pomoć dobio je na konkursu Gradske uprave Pirot za unapređenje energetske efikasnosti. Pomoć, kaže, mnogo znači. Planiram da pređem na pelet, sigurno da će mi značiti mnogo. Unazad 5-6 godina planiram, zbog finansijskih sredstava nisam u mogućnosti bio da promenim ceo kotao, ipak ovo je dobra pomoć države. Dimitrijevićeva je među 114 odobrenih od ukupno 137 prijava građana za ova sredstva. Zamena kotlova jedna je od tri mere koje su predviđene konkursom. Za prvu meru, znači zamenu stolarije, imali smo 106 prijava. Od toga je 87 prijava prihvaćeno, 13 odbačeno. Za drugu meru, znači nabavku kotlova, 27 prijava, 24 prihvaćene, 3 odbačene. I za treću meru, nabavku i ugradnju solarnih kolektora za sanitarnu toplu vodu, 4 prijave, 3 prihvaćene, 1 odbačena. Ove prijave koje su odbačene po osnovu pre svega predmeta konkursa. Kod prve mere veliki deo ovih prijava koje su odbačene su odnose za stanove. Predmet ovog konkursa su bile porodične kuće, nisu bili stanovi u stambenim zgradama. Rok za prigovore na preliminarnu listu je 8 dana. Sledi obilazak domaćinstava čijim je vlasnicima odobrena prijava, a u zavisnosti od stanja na terenu moguće su promene u statusu prijave, kaže Ivković. Objavljivanje konačne liste i potpisivanje ugovora korisnika sa gradom očekuje se krajem oktobra. Finansira se do 50% sredstava od ukupne vrednosti radova ili do određenog iznosa. Taj iznos varira od mere do mere, tako da smo imali kod stolarije maksimalni iznos u novcu 100.000, kod kotlova 85.000 i kod solarnih panela 120.000. I uz ovaj odnos, ne odnos nego uslov, uvijek do 50%. Za ove namene izdvojeno je 10 miliona dinara, 5 iz gradskog budžeta i 5 koje je lokalna samouprava dobila od nadležnog ministarstva. Građani će ove poslove realizovati u saradnji sa 9 privrednika koji su se kao ponuđači izvođenja radova prijavljivali na posebnom konkursu. Novi poziv za sredstva unapređenja energetske efikasnosti u Srbiji najavljen je za kraj ove ili početak naredne godine.